U Šapcu dve osobe pozitivne na koronavirus. U COVID ambulanti smanjen broj pregleda. Održan sastanak na kom se govorilo o merama zaštite koje će se primjenjivati od 1. septembra u svim školama. Juniori vaterpolo kluba Šabac ovog vikenda bit će domaćini finala prvenstva Srbije. U Šapcu sutra prepodne sunčano, popodne sunčano i veoma toplo. Temperatura od 19 do 32 stepena. Dobro večer, poštovani gledaoci. Moje ime je Isidora Kovačević, a vi pratite vesti regionalne televizije Šabac. Prema poslednjem izveštaju u Srbiji je na koronavirus testirano 11.618 osoba, a registrovano je 169 novoobolelih. Zvanično su preminule 3 osobe od posledica koronavirusa, pa je ukupan broj žrtava povećan na 692, objavilo je Ministarstvo zdravlja. Prema izveštaju Zavoda za javno zdravlje u Šapcu je registrovano još 2 osobe pozitivne na koronavirus. Prema saopštenju Opšte bolnice Šabac, na bolničkom lečenju se trenutno nalazi 74 pacijenta. U COVID ambulanti smanjuje se broj pacijenata koji se javljaju na pregled. Kao i prethodnih dana, u COVID-19 ambulanti smanjuje se broj pacijenata koji se javljaju na pregled. Juče je bilo 87 pacijenata, 29 sa tegobama, a 58 koji su došli na kontrolne preglede. PCR testom juče smo testirali 28 pacijenata, 20 pacijenata, to su bili pacijenti sa tegobama i njihovi uzorci su poslati u Veterinarski specijalistički institut, a 8 pacijenata se javilo za retestiranje i njihovi uzorci su upućeni u Nacionalnu referentnu laboratoriju Batajnica. Seroloških testiranja smo juče odradili 7. Ono što možemo da vam kažemo takođe, što su da kažemo ohrabrujuće vesti u smislu stabilizacije epidemiološke situacije u našem gradu, to je da su stigli rezultati juče za pacijente koji su PCR testirani 19. Dakle, juče su stigli rezultati u popodnevnim satima i od 16 pacijenata koji su PCR testom testirani sa tegobama iz Veterinarskog specijalističkog instituta, samo je jedan pozitivan. Dakle, 15 negativnih i jedan pozitivan. Sastanak Nebojše Zelenovića, komandanta štaba za vanredne situacije grada Šapca i direktora osnovnih i srednjih škola o početku školske godine održan je danas u dvorištu gradske kuće. Na sastanku se govorilo o merama zaštite koje će se primjenjivati od 1. septembra u svim školama. Većina roditelja u Šapcu izjasnila se da želi da njihova deca idu u školu i tamo pohađaju nastavu. Grad Šabac potrudio se da škole spremno dočekaju 1. septembar i povratak učenika u školske klupe, što je potvrđeno i na današnjem sastanku Nebojše Zelenovića, komandanta štaba za vanredne situacije grada Šapca i direktora osnovnih i srednjih škola. Sastanak je bio vrlo konstruktivan, znači dogovorili smo se kako da krene školska godina, u saradnji smo sa ministarstvom, sa gradom Šapcom, dobit ćemo sve što je neophodno da bi naši đaci od 1. septembra bili bezbedni. U narednom periodu očekuju sastanci sa odeljenskim starešinama, sa roditeljima, sa đacima. Inače, trenutno u školi traju pripreme za početak. U školi primenjenih umetnosti uveliko se pripremamo za početak školske godine, organizujemo nastavu koja će biti po kombinovanom modelu, bavimo se svim epidemiološkim merama, pratimo uputstva nadležnih organa, Ministarstva prosvete, naravno i gradske uprave, tako da nam je i ovaj sastanak danas dosta značio i značit će nam naravno i podrška u smislu dobijanja maski za sve učenike, nastavnike, dezinfekcionih sredstava kako bismo što lakše ušli u novu školsku godinu. Na sastanku je danas prisustvovao i dr. Igor Dragičević, pomoćnik direktora Zavoda za javno zdravlje Šabac, koji je istakao da se treba pridržavati uputstava koja su dobijena od strane kriznog štaba. Mi kao preventivno zdravstvena ustanova nadležna za Mačvanski okrug smo s naše strane preporuka da se posebna pažnja povede kod, da kažem, održavanja nivoa kontrole nad poštovanjem fizičke distance, prvenstveno na odmorima i na tokom dolaska i odlaska sa nastave, jer tada postoji rizik od kontakata koji takođe mora da bude izbjegnut da bi se smanjila mogućnost širenja zaraze. U samom uputstvu koje je dao krizni štab se navodi da će prvog dana škole biti organizovana edukacija o tome koje su mere zaštite i kako će se sprovoditi.
Mislim da u tom segmentu ćemo svi zajedno uzeti učešće, znači i od, mislim, nas iz preventivne medicine do same škole, ali tu se moraju uključiti i roditelji i đaci, da se na taj način, što je god moguće, na viši nivo digne nivo svesti o obaveznom poštovanju mera. Jer samim izjašnjavanjem da želite da vaše dete ide u školu, znači da se te mere u školi moraju poštovati. A na taj način će se zaštititi prvenstveno zdravlje dece, zatim zdravlje zaposlenih i članova porodice, dece, faktički možemo da napravimo neki veliki boljitak u smislu obrazovanja dece, a i da se ne dođe do daljeg širenja bolesti. Nebojša Zelenović, komandant štaba za vanredne situacije grada Šapca, na sastanku je istakao da je jako važna komunikacija između škola, roditelja i učenika. Koliko vidim, svi hoće da pomognu da taj početak škole ne bude neki naročiti epidemiološki izazov u ovoj situaciji, da ga nekako savladamo. A savladat ćemo ga svi zajedno ako se budemo ponašali ozbiljno i odgovorno i budemo poštovali sve mere. Tako da smo mi danas obavestili direktore škola da smo ušli u nabavku zaštitnih maski za sve učenike, za sve nastavnike, za svo pomoćno osoblje, obavezna dezinfekcija školskih objekata i sva potrebna higijena da bi ta škola mogla da se odvija tehnički kako valja. U gradu Šapcu najvažnije je da se deca, roditelji kao i svi zaposleni u školama osjećaju sigurno. Ja mislim da je tu sad ključna komunikacija između škola, između dece i mladih i roditelja oko toga da zapravo, pošto su svi izjasnili da svoju decu šalju u školu i da u tom kombinovanom sistemu budu u školama, u školskim objektima, da onda to bude sve jako, jako bezbedno. Danas smo se dogovorili i da uđemo u jednu malu kampanju koja bi se zvala Bezbedan polazak u školu, u kome bi se psiholozi iz našeg grada zajedno sa predstavnicima škola i poznatim ličnostima ušli u jednu kampanjicu u kojoj bismo mi zapravo ohrabrili sve da je taj početak škole takav da zahteva nekakve posebne mere, ali da te posebne mere mogu svima da pomognu kako bi ta škola mogla da traje što duže. Ako se budemo ponašali odgovorno, mi možemo da savladamo ove sve, da kažem, obaveze koje su pred nama i da savladamo sve te prepreke i da se škola odvija i da se ona odvija na najbolji mogući način. Ja mislim da je to u najboljem interesu svih. Obrazovanje je jedna od najvažnijih politika grada Šapca. Za bezbednost u školama grad se pobrinuo da obezbedi svu zaštitnu opremu za sve učenike, nastavnike i zaposlene, odnosno za oko 13.600 učenika i za oko 1.700 nastavnika. Nebojša Zelenović, gradonačelnik Šapca, danas je na konferenciji za medije ispred liste Šabac je naš Nebojša Zelenović istakao da se do sada nisu oglašavali o bilo kojoj političkoj temi, jer su bili fokusirani na to da se izbore sa zarazom. Borba protiv laži je nekad i teža nego borba protiv zaraze, ali sam ja uveren da ćemo mi u Šapcu, uveren sam da ćemo zajedno tu borbu dobiti i da ćemo doći slobodom do pobjede protiv laži. Jedna od tih laži s kojima se susrećemo u poslednjih nekoliko dana, i ja zaista o njoj nisam govorio do sad, jednostavno svi kapaciteti i grada i svi politički kapaciteti u gradu su bili usmereni na borbu protiv zaraze, je ta laž Srpske napredne stranke kako su oni u Šapcu pobedili prvo sa 11.000 glasova razlike, pa onda sa 12.000, evo i pre neki dan sam čuo čak sa 13.000 glasova razlike. Šta je istina? Istina je da je Srpska napredna stranka na izborima 21. juna angažovalo 300 kriminalaca koji su davali novac i vršili kriminalna dela pritiskajući građane Šapca da glasaju onako kako Srpska napredna stranka to želi. Istina je da je protiv 55 takvih lica sa imenom i prezimenom podneta krivična prijava. Šta je još istina? Istina je da već 7 nedelja tužilaštvo, ni policija, niti bilo koji drugi organ nije preduzeo bilo šta, a da mi znamo, po našoj krivičnoj prijavi. Iako smo dostavili sve dokaze, sve izjave, videomaterijal i snimke koji to dokazuju. Istina je da je hiljade glasova koje je Srpska napredna stranka uknjižila
Evo, upravo na ovaj način koji sad govorim, neregularno. Istina je da kada se saberu rezultati liste koje ja predvodim, liste na koje se nalaze ljudi koji danas ovde stoje sa mnom, i ostalih šest lista koje čine nešto što je grupacija koja je upravljala i vodila grad u prethodnom periodu, a tu prvenstveno mislim na listu Novi tim za Šabac, zatim listu Metla 2020, zatim Zelene koje predstavlja dr. Dejan Pavlović, UDS Prilika, Zelena stranka Marka Migulca i Ruska stranka, da su tih šest lista ukupno dobile, čak ni na ovakvim vrlo spornim izborima koje se sad na 27 mesta ponavljaju, 29.435 glasova. Razlika između onoga što je osvojila Srpska napredna stranka i ovih sedam lista o kojima ja govorim, nije ni 11, ni 12, ni 13 hiljada glasova, nego tačno 881 glas. Tačno toliko. Ako se uzme u obzir ovih 27 biračkih mesta, na kojima će biti ponovljeni izbori, ta razlika je 61 glas. Mi ovde govorimo o praktično istom broju glasova. Izbori će biti ponovljeni na 27 biračkih mesta u roku od 7 dana od ukidanja vanredne situacije u gradu Šapcu. Nebojša Zelenović, gradonačelnik Šapca, rekao je da se ponavljanje izbora može očekivati u najboljem slučaju krajem prve nedelje septembra. Zdravlje je važnije od bilo kakve politike. I zdravlje je važnije od bilo kakvih izbora. Borba koju smo u ovim prethodna dva meseca vodili u našem gradu protiv zaraze me zaista čini ponosnim. Čini me ponosnim na svakog aktera u ovoj borbi u našem gradu. Svakog člana koji za grad Šabac i sve institucije u gradu taj posao obavlja savjesno i odgovorno. Kao što me ta zajednička borba koja nas je dovela do toga da se zaista dramatično smanji broj obolelih, da se zaista izborimo sa zarazom, dakle, ta borba me čini ponosnim i zahvaljuje se svima koji su u toj borbi učestvovali i svim građanima Šapca. Tražit ćemo mišljenje od svih kompetentnih tela i institucija na lokalnom, regionalnom i nacionalnom nivou oko toga kakve korake sledeće treba da preduzimamo. Obratit ćemo se i Zavodu za javno zdravlje u Šapcu i svim drugim telima, naravno kriznom štabu vlade, o čemu sam već i govorio, o tome da li održavanje izbora neće štetno uticati po zdravlje ljudi. Očekujem da nakon što dobijem odgovore od nadležnih tela, da bi takvi izbori u najboljem slučaju mogli biti održani u krajem prve nedelje septembra. Ali da bi se to desilo, nužno je da se pojavi napredak u suzbijanju zaraze. Ukoliko se svi pridržavamo mera, ukoliko svi poštujemo propise, ukoliko pratimo i nadziremo sprovođenje mera, to bi bilo moguće i onda je samo neophodna formalna procena ovih nadležnih tela, dakle lokalnih i regionalnih i republičkih, da održavanje izbora neće ugroziti zdravlje ljudi. Kad se vanredna situacija ukine, gradska izborna komisija će odrediti tačan termin izbora. Puno me građana pitalo i naravno predstavnika kada će biti izbori. Ne određujem ja termin izbora. Nakon konsultacija sa stručnim telima mi možemo da odredimo kada će se ukinuti vanredna situacija. Gradska izborna komisija će odrediti termin izbora. Celu konferenciju za medije gradonačelnika Šapca Nebojše Zelenovića o aktuelnoj političkoj situaciji možete pogledati nakon naše informativne emisije. U cilju kontinuirane edukacije danas je u gradskoj kući održan stručni sastanak o prevenciji infekcije koju izaziva humani papiloma virus.
odnosno o prevenciji karcinoma grlića materice. Edukacija za zdravstvene radnike o prevenciji infekcije koju izaziva humani papiloma virus, koja je održana danas u gradskoj kući, je samo početak u borbi protiv karcinoma grlića materice. Puno se priča o vakcinaciji protiv humanih papiloma virusa. Ona za sada je u našoj zemlji samo preporučena, za razliku od drugih evropskih zemalja da je obavezna. Međutim, ono na čemu ćemo insistirati, a to je da je pre svega za našu zemlju važan nacionalni program za prevenciju karcinoma grlića materice, koji je već pripremljen, ali još uvijek nije realizovan. Ove godine, 4. marta, grad Šabac je postao prvi grad u Srbiji koji je omogućio finansiranje programa primarne prevencije od humanih papiloma virusa. To je trenutak koji su mnogi mislili da je neka kruna, a zapravo je tek prvi korak, početak borbe protiv raka grlića materice. Ono što su neophodni koraci jeste sveobuhvatna edukacija. Mi smo danas prisustvovali kontinuiranoj medicinskoj edukaciji i to je samo jedan od delova edukacije koji će se sprovoditi sa jedne strane prema zdravstvenim radnicama i radnicima, sa druge strane roditelji će imati šansu da se pravovremeno informišu o svemu što je jako bitno za pitanja prevencije, kako primarne, tako i sekundarne i tercijarne vezane za ovu bolest, a tu će biti i kampanja za generalnu javnost. Mi ne smemo da dozvolimo da se desi ono što se desilo na pilot projektu 2016. godine, kada je početo, a zatim i nedovoljno dobro sprovedeno projekat nekako te edukacije i prevencije. Tako da mi hoćemo da priđemo tom problemu sa svih strana, pa ćemo vidjeti, nadamo se, najbolje. Program imunizacije trenutno je u izradi. Juniori vaterpolo kluba Šabac ovog vikenda bit će domaćini finala prvenstva Srbije, gde će imati priliku da osvoje duplu krunu, dok će se vaterpolisti 2006. godište i mlađi u isto vrijeme takmičiti u Novom Sadu. Vaterpolisti Šabca 2006. godište i mlađi treniraju dva puta dnevno i sada su spremni za završni finalni turnir prvenstva Srbije koji će ovog vikenda biti održan u Novom Sadu. Tamo nas očekuju dvije grupe, grupa A i grupa B. Mi nastupamo u grupi B. Protivnici će nam biti Taš, Vojvodina kao domaćin i 11. april Beograd. Spremni smo, momci su u treningu, treniramo dva puta dnevno i nadamo se pozitivnom uspehu. Pored mlađih vaterpolista ovog vikenda takmičit će se i juniorska ekipa vaterpolo kluba Šabac u finalu prvenstva Srbije. Šabački vaterpolisti bit će domaćini finala i imaće priliku da naprave istorijski uspeh, da ponove rezultat prvotimaca od prošle sezone i osvoje duplu krunu. Spremali smo se mi juniori u sklopu prvog tima i vežbali smo već 2-3 nedelje jači tempo i rekao bi po nama i po tome kako se ja osjećam da smo spremni da igramo i da damo otpor malo jačim klubovima s kojima smo na turniru i možemo da očekujemo, a ja se nadam, duplu krunu za nas juniore. Slažem se da Radnički je naš najveći favorit, ali s njima smo pokazali u prošlosti već zadnjih nekoliko utakmica, možemo da pariramo i da pobeđujemo. Zbog epidemiološke situacije sve utakmice će biti odigrane bez prisustva publike, ali uz direktan prenos na adresi koja se nalazi na Facebook stranici Vaterpolo kluba Šabac. U Šapcu sutra prepodne sunčano, popodne sunčano i veoma toplo. Duvat će slab jugozapadni vetar, minimalna temperatura 19, maksimalna dnevna 32 stepena. Oblačno sa kišom bit će na severu i severozapadu Evrope, a pljuskovi sa grmljavinom uz osveženje u centralnoj Evropi. U ostalim predelima sunčano i toplo, na jugu i tropski toplo, a na jugozapadu Balkanskog poluostrva i do 38 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu sunčano i tropski toplo, maksimalna temperatura od 30 do 38 stepeni.
U Srbiji jutro vedro, u dolinama i kotlinama sveže i maglovito. Tokom dana sunčano i veoma toplo. Vetar slab, promenljivog pravca. Minimalna temperatura od 13 do 19, maksimalna dnevna od 30 do 33 stepena. U Šapcu sutra prepodne sunčano, popodne sunčano i veoma toplo. Duvaće slab jugozapadni vetar. Minimalna temperatura 19, maksimalna dnevna 32 stepena. U nedelju sunčano i veoma toplo. U ponedeljak pretežno sunčano. U utorak promenljivo oblačno, povremeno sa kišom. U sredu pretežno sunčano. I za kraj da pogledamo još jednom koje su to najvažnije vesti dana. U Šapcu dve osobe pozitivne na koronavirus. U COVID ambulanti smanjen broj pregleda. Održan sastanak na kom se govorilo o merama zaštite koje će se primjenjivati od 1. septembra u svim školama. Juniori vaterpolo kluba Šabac ovog vikenda bit će domaćini finala prvenstva Srbije. U Šapcu sutra prepodne sunčano, popodne sunčano i veoma toplo. Temperatura od 19 do 32 stepena. Pratili ste vesti i hvala vam na pažnji. Ostanite dalje uz program regionalne televizije Šabac. Želimo vam prijatno večer.